Zadovoljstvo mi je što u Nikšiću se rješava stambeno pitanje za više od 100 zaposlenih u Ministarstvu unutrašnjih poslova, Upravi policije i Agenciji za nacionalnu bezbjednost. Na osnovu sporazuma sa Sindikatom bezbjednostnih institucija ovu značajnu podršku lokalnih samouprava i vlade Crne Gore, koja je za 3 godine opredijelila 1.200.000 eura, više od 500 porodica je riješilo jedno od najvažnijih životnih pitanja. Izgradnjom stanova za pripadnike bezbjednostnih struktura država ukazuje poštovanje onima koji svojim profesionalnim, odgovornim radom danonoćno brinu o našoj bezbjednosti i koji su svoj život posvetili tome da Crna Gora bude sigurna zemlja. Jednako tako u kontinuitetu radimo na unapređenju uslova rada, boljoj tehničkoj opremljenosti i usavršavanju kadrovskih kapaciteta, jer dobro opremljen, obučen i stambeno obezbijeđen pripadnik bezbjednosne službe čuva ugled ne samo svoje porodice, već svakog građanina i društva u cjelini. Pokazujemo da država stoji iza onih koji su garant mira i sigurnosti i da cijeni njihovu hrabrost, odlučnost i požrtvovanost. Dame i gospodo, nakon Podgorice i Nikšića, već idućeg mjeseca na Žabljaku planiramo uručenje ključeva stanova pripadnicima policije. Ne zaustavljamo se na ovome. U narednom periodu radit ćemo na ispunjavanju uslova da se i u Herceg Novom, Baru, Ulcinju, Cetinju, Mojkovcu, Pljevljima i Beranama stvore mogućnosti za rješavanje stambenih potreba naših zaposlenih. Također, nećemo zanemariti i mogućnost da kolegama koji se školuju za pripadnike bezbjednosnih službi, a to su mladi ljudi koji treba tek da stvaraju porodice, obezbijedimo bolji životni standard i veću sigurnost u budućnosti. I ovom prilikom želim da se zahvalim i odam priznanje svim onima koji rade jedan od najtežih poslova i koji su spremni da rizikuju svoje živote u službi građana i države Crne Gore. I pošto se radi o konkretnim stambenim jedinicama, posebno želim da se zahvalim gradonačelniku gospodinu Grboviću i lokalnoj upravi koja je imala razumijevanje i pomogla u značajnoj mjeri ovaj projekat. Ogroman doprinos rješavanju stambenih pitanja dalo je naše resorno ministarstvo na čelu sa ministrom Nukođićem, od koga smo imali bezrezervnu podršku u svakom segmentu, pa mu se ovom prilikom iskreno zahvaljujem. Moram da kažem da smo veoma rado prihvatili realizaciju ovoga projekta i sa mojim saradnicima smo preduzeli sve što je bilo u našoj moći da pomognemo da se ovaj projekat što brže realizuje.